Pomaže Bog, dragi šestaci, čao drugari. Danas nastavljamo naše druženje i naravno pozdravljam vas najradosnijim i najdivnijim pozdravom Hristos Vaskrse. Pričali smo malo o periodu nakon Hristovog Vaskrsenja. Upoznali smo se da su, nažalost, hrišćani bili gonjeni. Upoznali smo se sa tim da su i apostoli i njihovi učenici i učenici njihovih učenika bili progonjeni, da je hrišćanstvo bilo zabranjeno, da svi oni koji su želeli, pokušali da veruju u Hrista i da tu svoju veru nekako realizuju i da je primene u svom životu, da su bili zatvarani, mučeni i, kao što smo rekli, nažalost, i ubijani. Međutim, pre nego što nastavimo sa pričom šta se to događalo kasnije sa hrišćanima i sa ljudima koji su to želeli da postanu, ja bih podsjetio na jednu divnu priču, vrlo kratku, koja govori u stvari kakav to Bog baš ima odnos prema nama i kako to Bog brine o nama. Jedan čovjek je usnio ili nakon ovog života, kada se ovo putovanje, ovo životno njegovo završilo, našao se ispred jedne velike livade koja je bila prekrivena snegom i Hristos je stajao pored njega, držao ga je za ruku. I baš na toj livadi, prekrivenoj snegom, nalazili su se koraci, tragovi ljudskih koraka i taj čovjek se onako zbunjeno prvo zašto je tu Hristos, pa i otkud ti koraci, ti tragovi u snegu, pitao ga je šta bi to trebalo da predstavlja. Hristos mu odgovorio da je to njegov život, da su ti tragovi u snegu u stvari njegovi tragovi, njegovo putovanje kroz ovozemaljski život. I onda ovaj čovjek, gledajući te svoje tragove u tom snegu, primetio je da su negde tragovi bili dublje utisnuti, negde pliće, i pitao je Hrista otkud to. Hristos mu je rekao da u stvari ti tragovi predstavljaju, kao što sam rekao, njegovo putovanje kroz ovozemaljski život i da su u stvari ti tragovi, ta dubina tog traga jeste zavisno od toga kakvi su bili životni problemi. Tamo gde je bio dublji trag, znači da je teret bio veći, da je opterećenje bilo veće, da su bili teži životni problemi, a tamo gde je plići trag, da su tada životne okolnosti bile mnogo lepše, lakše za nošenje, pa samim tim, jel te, i trag je bio plići. Čovek je gledao, posmatrao je te svoje tragove u snegu, posmatrao je u stvari svoj život i primetio da se tu nešto ne slaže. Primetio je da tragovi su bili dublji tamo gde mu u stvari on ima utisak da mu je bilo mnogo lakše u životu, a tamo gde mu je baš bilo teško, da imao teške životne probleme, gde imao možda neke i nerešive zavrzlame, što bi mi rekli, primetio je da su tu tragovi zaista plitki. I naravno da je pitao Hrista otkud sa to, Hristos je jednostavno odgovorio, pa tamo gde su ti baš bili plitki tragovi, tamo gde ti je baš bilo najteže u životu, tada sam te ja nosio. Ovim je Hristos stvari hteo da poruči ovom čoveku, a i naravno svima nama, da u stvari on brine o nama, neprekidno, i da mi kada mislimo da je, kako mi to kažemo, gotovo i da više nema nikakve nade, da je u stvari Hristos tu, da je Bog tu i da brine o nama i da nas nikada neće napustiti. Naravno, samo je potrebno da mi toga budemo svesni i da želimo da mu se prepustimo. Dakle, hrišćani prvih vremena, prvih vekova, jesu drugari bili gonjeni i jesu bili proganjani i zaista to bilo jedno teško vreme. Međutim, hrišćani tog vremena zaista su se držali kao jedan. Držali su se baš onih reči Hristovih da svi budemo kao jedan. Hristos im je najavio da će i oni biti gonjeni, jer naravno i on je bio progonjen, bio je uhapšen, bio je ubijen na krstu, tako da će to sve i imati, to jest dobiti, naslediti ljudi koji su želeli da idu tim putem. Tako da nije to bilo neko veliko iznenađenje za ljude onog vremena. Međutim, u tim trenucima, naravno, kada je život ugrožen, kada je tako teška situacija, naravno da su mnogi i poklekli, ali većina hrišćana, većina onih koji su želeli da slede Hrista, neustrašivo su odolevali. Neustrašivo toliko da često imamo izreku i kažemo da je krv prvih hrišćana u stvari seme crkve. Zahvaljujući prvim hrišćanima, zahvaljujući prvim ljudima koji nisu želeli da odustanu od svoje vere, mi danas imamo crkvu. Zahvaljujući njima, drugari, vera u Hrista i Hristova nauka se raširila po celom svetu. Da su oni odustajali u tim trenucima, naravno da mi danas ne bismo mogli uopšte da znamo ko je Hristos i ne bismo uopšte mogli u njega i da verujemo. Naravno da je njihova ideja
o istrajnosti, da njihova ideja o tome da treba da izdrže sva ta strašna gonjenja, sva ta strašna mučenja, pretnje i sve ostalo kroz šta su prolazili, jeste bila zasnovana na vaskrsenju. Dakle, da Hristos nije vaskrsao, da nije pobedio smrt, naravno da ni ljudi koji su sledili Hrista i koji su verovali u njega ne bi imali takvu istrajnost. Ali, zahvaljujući Hristovoj pobedi nad smrću, oni su znali da je ovaj život prolazan, da je kratak, da ovozemaljska blaga ili dobra nisu ništa naspram onoga što ih očekuje u budućnosti. Zagledani u budućnost, zagledani u Carstvo Božije, zagledani u večnost, i te kako su lako prelazili kroz sve te probleme koje su im se zaista realno dešavale. Dakle, ne ono kako mi danas kažemo, ja imam neki problem, meni je baš teško ili ovako ili onako. Zaista su drugari imali realne probleme. I kao što rekoh u onoj priči, sve bi to tako bilo beznadežno za hrišćane i za ljude prvih vremena. Međutim, Bog naravno zna koliko čovek može da podnese, koliko čovek može tereta da izdrži, pogotovo ako se prepustimo i ako pustimo da taj teret nosi Hristos. Tako da je naravno Hristos zbog nije dozvolio ili je dozvolio dovoljno taman onoliko koliko treba ili nije dozvolio da to bude preko mere za čoveka i negde je zaista sprečio dalji progon hrišćana, zaustavio je sasvim dovoljno da hrišćani budu proganjani. I naravno da je kao za sve kroz istoriju, a pričat ćemo i pričali smo naravno i u Starom zavetu i onim divnim starozavetnim ličnostima o Avramu i Mojsiju, tako i o novozavetnim ličnostima, izabrao je baš jednu ličnost koja će eto biti nosilac te prekretnice, da kažemo tog preokreta naglog koji se dogodio ili da kažemo završetka tog strašnog perioda u kome su hrišćani bili proganjani, ali u stvari tog najradosnijeg hrišćanskog perioda, perioda kada je crkva ustanovila svoje temelje, kada su ljudi u krvi i kada su u svojoj žrtvi, ličnoj žrtvi, u stvari bili krštavani i kada su raširili hrišćanstvo po celom svetu. Dakle, izabrao je jednu ličnost i to je bio čuveni drugari car Konstantin Veliki. Ono što je divno u njegovom primjeru i što je neverovatno poučeno jeste da je on naravno odrastao kao mnogobožac, kao neko ko nije verovao u Hrista, neko ko se susretao na svom dvoru nasleđujući svog oca, koji se susretao sa hrišćanstvom, međutim smatrao je da je to neka nova, neobična religija, neka koja jednostavno nije dobro, nešto protiv čega se možda ne treba boriti tako vatreno i agresivno, ali da jednostavno nije normalno za čoveka. Međutim, ono što njega eto tako divilo kod hrišćana jeste što su hrišćani bili poslušni ljudi, to što su hrišćani bili vredni, to što su ljudi koji su verovali u Hrista želeli da se slažu i da budu dobri prema svim ljudima, ne gledajući koje kakve vere, koje kakvog pola, obrazovanja ili staleža. I to je ono što je on zaista i zapisao, što su istoričari zapisali, kakav je on imao utisak i kako su njega ostavljali utisak ljudi koji su verovali u Hrista. Taj isti car Konstantin, po naravno, kako mi to kažemo, promislu Božijem, ili to jest po volji i želji Božijoj i njegovom planu, dolazi u susret sa hrišćanima, sve više je naginjao ka hrišćanstvu, to jest imao je naklonosti prema ljudima koji su verovali u Hrista i na kraju je i sam, eto, u Hrista poverovao. Naravno, da je za to bilo potrebno da se dogodi možda i neko malo čudo ili neki njegov nagli preobražaj, dogodio se u jednoj bici kada je, zahvaljujući tim što je nosio Hristov krst kao znak i simbol pobede života na smrću, nosio je na zastavama, nosili su njegovi vojnici na svojim oklopima, odneo jednu vrlo značajnu pobedu, pobedu koja mu je donela prevlast u vladavini nad Vizantijskim carstvom. I eto, nakon toga, car Konstantin donosi jednu vrlo važnu odluku za, naravno, sve ljude onog vremena, donosi odluku da hrišćanstvo postaje dozvoljena religija, dozvoljena vera, veroispovest u celom Vizantijskom carstvu. Naravno da to nije, drugari, dovelo do toga da hrišćani i dalje budu progonjeni, da im njihovo veroispovedanje bude zabranjeno. Tek kasnije, nekih možda čak i skoro 800 godina, hrišćanstvo postaje zvanična religija Vizantijskog carstva, postoje zvanično veroispovedanje svih ljudi u Vizantiji. Međutim, eto, već od tog cara Konstantina,
čuvenog svetog cara Konstantina i njegove majke, carice Jelene, hrišćanstvo postaje slobodno, hrišćani postaju slobodni ljudi, zvanično, jednim čuvenim ediktom ili jednim pravilom ili jednim dopisom koje je eto, sastavljeno tamo negde početkom 4. veka i zaista nastaje jedan zaokret, jedan preokret. Međutim, ono što bih voleo da napomenem i što je vrlo važno i ne smemo to nekako da, što kažemo, gurnemo po tepih, jeste da sada dolazi do jedne promene. Promene i to vrlo važne. Hrišćani pre ovoga su zaista bili ljudi koji su istinski drugari verovali u to. Kako znamo da su istinski verovali? Pa ako su bili spremni da daju svoj život za ono u što veruju, onda znamo da zaista su nepokolebljivo verovali. Međutim, kako je car Konstantin proglasio hrišćanstvo i proglasio hrišćane za slobodnim ljudima, za ljudima koji ravnopravno mogu da učestvuju u Vizantijskom carstvu, nekako izgleda da je moderno postalo biti hrišćanin. Kažu da se i car Konstantin pred kraj života krstio, da li jeste, da li nije, nije toliko ni važno. Važno je, drugari, da sada biti hrišćanin nekako je postalo popularno i da je nekako bilo in, kako mi to volimo da kažemo, da se krsti i da neko postane član te eto divne hrišćanske zajednice. I naravno, ne treba vam mnogo objašnjenja da je to dovelo do toga da sada hrišćani postaju i oni koji to možda nisu toliko želeli, da su sada hrišćani postali oni koji nisu baš ni toliko verovali u sve to što je hrišćanstvo propagiralo. Tako da se dogodilo da ona jaka, istinska vera, vera u večni život, vera da će kraj ovog zemaljskog života koji je zaista promašaj se završiti već večeras i da će Hristos doći ponovo, nekako počela da slabi. Jesu crkve postajale sve veće i gradile se. Čuvena crkva Svete Sofije koja se danas nalazi u današnjem Istanbulu, a tada u Carigradu koju je podigao i tražio da se podigne taj sveti car Konstantin, jeste zaista jedno velelepno zdanje koje je ogromno, koje je naravno u tim trenucima, pretpostavljamo, bilo i puno i dovoljno da u nju stanu svi oni ljudi koji su želeli da učestvuju u bogosluženju. Međutim, kao što rekoh, već tada se primećivalo da biti hrišćanin postaje nekako stvar koja nije pitanje večnosti, nije pitanje drugog Hristovog dolaska, nije pitanje pobeda života na smrći, nego već smrću, već pitanje nekako društvenog staleža ili društvenog nekog principa ili nekog modernog ili savremenijeg načina shvatanja i razmišljanja. Tako da dolazi do toga da sada nekako opada ta vera, opada, drugari, želja za nekim trudom, za podvigom i za zaista iščekivanjem tog drugog dolaska. Naravno, to ne znači da u tim kasnijim vremenima nisu se pojavljivali sveti ljudi koji su istinski žudeli za onim što je Hristos obećao. Međutim, kao što rekoh, nije samo da je širenje i dozvola hrišćanstva donelo samo dobre stvari, povuklo sa sobom i neke negativne. Hristos je davno, davno pre cara Konstantina i rekao svojim apostolima, rekao svojim učenicima da će zauvek ljudi koji istinski veruju u Hrista, da će to zaista biti malo stado i naravno da sada taj preokret koji se dogodio, zahvaljujući caru Konstantinu, da je bio iznenađenje jer to stado uopšte nije delovalo malo, već zaista ogromno i veliko. Kada budete videli crkvu Svete Sofije koja se nalazi u Istanbulu i ko pogledate i danas velelepne i velike pravoslavne hramove, možemo slobodno kažemo pa kako malo stado, vidi koliko nas je. Tako je bilo i ono vreme, tako je, drugari, danas u pravoslavnim zemljama, pa i kod nas većina nas se izjašnjava da smo pravoslavni, da verujemo u Oca, Sina i Svetog Duha. Međutim, na tome se završava. Završava se jer, drugari, ne ispunjavamo ono što nam je Hristos ostavio, sećate se, na tajnoj večeri. Hristos na tajnoj večeri nije rekao krstite se, slavite slavu i pletite brojanice, palite sveće, već je rekao da se krstimo, ali i da učestvujemo u liturgiji, to jest da učestvujemo u sabranjima gdje ćemo se živo sjediniti s njim, gdje ćemo biti u živoj zajednici sa Bogom Ocem, zahvaljujući Hristu, kada u sebe uzmemo njegovo telo i njegovu krv, kada se pričestimo. To je zapovest koju nam je Hristos ostavio na tajnoj večeri. Bez te zapovesti, drugari, nema jedinstva sa Hristom. Danas možemo da vidimo da
ne znam koji veliki procenat ljudi se izjašnjava da je pravoslavni, ali u crkvi nas nema više od 1%. Nema nas više od 0,5% koji se redovno pričešćuju, koji se redovno sjedinjuju sa Hristom. Dakle, nije ovo prozivka, nije nikakva osuda, već jedna realnost. Naravno, drugari, da ćemo uvek u istoriji, i ne samo u istoriji, nego u svojim molitvama, spominjati svetog cara Konstantina kao nekoga ko je zaista ostavio ozbiljan trag, ne samo u istoriji, nego u duhovnom značenju i duhovnoj težini za sve nas, jer zahvaljujući njemu, Gospod je preokrenuo tok istorije, verovatno da bi se hrišćani više i umorili od gonjenja i da bi u jednom momentu odustali, jer bi im snage ponestalo. Međutim, eto, Gospod je, zahvaljujući caru Konstantinu, to preokrenuo. Hrišćanstvo postaje slobodno, slobodno kao i danas, i to je vrlo važno da kažemo. Pre možda samo 70 godina, hrišćanstvo, baš pravoslavlje, nije bilo tako slobodno kao danas. Danas imamo, drugari, slobodu da možemo da odemo na liturgiju kad god, i mislim da je velika odgovornost na svima nama da to koje sebe nazivamo pravoslavnim hrišćanima, da to zaista i iskoristimo. Može se dogoditi već sutra da se situacija promeni, pa ćemo onda i tekako možda živeti, ne nadam se kao prvi hrišćani onog vremena, ali kao eto naši preci za vreme Turaka ili u nekoj bližoj istoriji pre neki, kao što rekoh, 70 godina ili 80. Dakle, da se ugledamo na cara Konstantina, da prepoznamo, drugari, zahvaljujući molitvi, zahvaljujući našem živom odnosu sa Hristom, da prepoznajemo koje su to prave vrednosti i da ih u svom životu primenjujemo. I naravno, drugari, evo baš u ovim danima kada i dalje proslavljamo Hristovo vaskrsenje, da se setimo zbog čega je Hristos došao. Došao je da bi pobedio smrt, došao je da bi nam konačno zauvek omogućio da budemo jedno sa Bogom. Nemoguće biti jedno sa Bogom ako nismo sjedinjeni sa Hristom. Sjedinjenje sa Hristom nije u bioskopu, nije na času veronauke, nije u kafani, niti za porodičnom trpezom, već za trpezom u crkvi na liturgiji. Naravno, drugari, to ne znači da sve ovo što sam nabrojao treba odbaciti, ali ne možemo da zapostavimo, to jest da zamenimo i da kažemo da je ovo sve važnije od ovoga. Ne. U liturgiji, u čaši se događa sada, već sada, ovde, na zemlji, događa se i ostvaruje Carstvo Božije, ono obećanje koje nam je Gospod dao. Sveti car Konstantin, hteo on to ili ne hteo, toga je bio svestan i zato se odlučio, drugari, da ipak pred kraj svog života se opredeli za Hrista, njegovim molitvama i njegovim zastupništvom, da se i mi opredelimo za Hrista i da nam da snage, kao što je njemu dao snage, da eto tako napravi jedan ozbiljan zaokret u svom životu i da verovatno je trpeo velike pritiske i velike uvrede i svašta nešto još, ipak je odlučio da hrišćanstvo postane dozvoljeno i da se veliki broj ljudi u njegovo vreme krsti i postane pravoslavni. Pozdravljam vas, još jednom Hristos vaskrse. Želim vam sve najbolje i vidimo se uskoro. Ćao, drugari!